Poštovani predstavnici medija, kao što smo i najavili, u toku je zasedanje, odnosno prvo prolećno redovno zasedanje našeg otvorenog, paralelnog i slobodnog parlamenta u holu Narodne skupštine Republike Srbije. U toku su, dakle, postavljanja poslaničkih pitanja od strane opozicionih poslaničkih grupa. Evo, ja ću biti završni u okviru ovog predstavljanja, to jest postavljanja poslaničkih pitanja, a onda ćemo početi sa predlozima dopuna dnevnog reda koje se evo za ove tri godine aktuelnog skupštinskog saziva nikada nisu našle na dnevnom redu ovog uzurpatorskog lažnog parlamenta koji je u toku u plenumskoj sali. Ja pre svega želim da konstatujem da su protesti 1 od 5 miliona koji se odvijaju u preko 80 gradova i opština Srbije već dali rezultate. Uhapšen je predsednik opštine Grocka Dragoljub Simonović, podneo je ostavku predsednik opštine Brusa Milutin Jeličić zvani Jutka, podneo je ostavku direktor Koridora Srbije gospodin Zoran Babić i, koliko čujem juče, smenjen je i direktor Laste nakon niza skandala koji su se dešavali i u ovom javnom preduzeću. Ja danas ovde pred vama u okviru poslaničkih pitanja želim da otvorim još jednu aferu koja verujem da će biti sledeća na listi za smene ovih korumpiranih i kriminalnih delova aktuelne vlasti na čelu sa Srpskom naprednom strankom. Radi se naime o ovoj simpatičnoj ličnosti. U pitanju je direktor elektroizgradnje iz Beograda, čiji je osnivač grad Beograd, Predrag Ralević, o kome ću vas sada malo podrobnije informisati i postaviti određena poslanička pitanja. Naime, povodom nemilog događaja koji se dogodio pre par dana, kada je magacioner elektroizgradnje iz Beograda, firme čiji je osnivač grad Beograd, Voja Terzić, sa 30 godina radnog staža izvršio samoubistvo posle sastanka rukovodstva ovog preduzeća, imam nekoliko pitanja u vezi sa poslovanjem ovog preduzeća. Prema informacijama koje imamo, sumnja se da kada je na Terzića izvršen pritisak da potpiše zalihu nepostojećeg kabla, kako bi papirološki pokrio mahinacije direktora Predraga Ralevića, nije izdržao dalje propadanje firme i rešio da sebi oduzme život, ne želeći da bude odgovoran za pljačku, niti da pristane na korupciju. Naime, njemu je za uzvrat ponuđeno da njegov sin postane šef transporta preduzeća, na što je pokojni Terzić nije pristao. Pitanja za ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića, ministra privrede Gorana Kneževića i lažnog gradonačelnika Beograda, doktora Zorana Radojičića, a u vezi sa poslovanjem preduzeća elektroizgradnje iz Beograda, čiji je osnivač grad Beograd. Pod jedan, kada je postavljen direktor elektroizgradnje Predrag Ralević i koliko traje njegov mandat? Pod dva, kako i kada je izabrana skupština ovog preduzeća? Pod tri, da li je budžetska inspekcija dolazila u elektroizgradnju u toku 2018. godine i da li je utvrdila nepravilnosti u isplati ličnih dohodaka za lica zaposlena po osnovu privremenih i povremenih poslova? Po četiri, da li je tačno da se određen broj funkcionera Srpske napredne stranke nalaze na platnom spisku ovog preduzeća, a da nisu ni jednom kročili u preduzeće i da li se među njima nalazi i Branko Malović, potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke iz Vršca? Pet, da li ste upoznati sa dodeljivanjem bonusa i korišćenja službenih vozila za potrebe zaposlenih iz redova Srpske napredne stranke bez donetih rešenja, dok se ujedno ne isplaćuju bonusi i prekovremeni sati za zaposlene koji realno obavljaju poslove za preduzeće po nalogu Predraga Ralevića? Šest, da li je vozilo sa vozačenim pokrivenim troškovima od strane elektroizgradnje Beograd na raspolaganju 24 sata, 7 dana u nedelji članu gradskog veća Beograda Stevi Marušiću po odobrenju direktora Ralevića? Sedam, da li i na osnovu kojih referenci, na osnovu koje dokumentacije, na osnovu čije odluke određene firme iz Beograda dobijaju poslove od elektroizgradnje, a za poslove za koje sama elektroizgradnja ima kapacitet da sprovede bez podizvođača i time direktno radi protiv interesa sobstvene firme u vlasništvu grada Beograda? Osam, da li elektroizgradnja Beograd oštećuje samu sebe i budžet grada Beograda lošim ugovorima da se bez nadoknade ili uz nedovoljnu nadoknadu podizvođačima radova daje na korišćenje mehanizacija i usluge radnika samog preduzeća elektroizgradnje? Devet, da li ima zloupotrebe službenog položaja i pribavljanja sebi bilo kakve protivpravne koristi
za gospodina Ralevića u slučaju sklapanja ugovora za izgradnju dalekovoda 35 u Sopotu prema Ralji, čime je, postoji osnovana sumnja, Elektroizgradnja oštećena za 30 miliona dinara. 10. Da li slični problemi postoje i prilikom ugovora koji se desio za trafostanicu u Sobovici kod Kraljeva, koja je koštala 17 miliona dinara, a posao je zapravo vredeo 40 miliona dinara, da bi u svemu tome profitirao Siemens, a Elektroizgradnja bila na gubitku? Da li je, dakle, direktor Ralević, ali i komercijalni direktor Rade Protić, na neki način sebi pribavio neku korist od ovoga što njihovo preduzeće štetovalo, a Siemens prošao dobro? Takođe, da li je prilikom izgradnje dalekovoda 35 kV u Vlasotincu posao dat podizvođaču Promont iz Beograda, a potom na svoju štetu korišćena besplatna mehanizacija Elektroizgradnje koja je kompenzovana kroz nekakve kontrafakture? I naravno, na kraju, pod 12, da li je istina da su sve navedene mahinacije Predraga Ralevića odobrene od stvarnog gradonačelnika Beograda Gorana Vesića? Ovo su pitanja veoma ozbiljna, veoma argumentovana, veoma konkretna. Kako se zloupotrebljava jedno javno preduzeće čiji je osnivač grad Beograd i stavlja u funkciju kriminalne vlasti Srpske napredne stranke i njihovih direktora i poslušnika koji zloupotrebljavaju službeni položaj i resurse javnog preduzeća stavljaju na raspolaganje privatnim firmama i preko toga ostvaruju profit na štetu javnog preduzeća i budžeta grada Beograda? Tražim hitne odgovore na ova poslanička pitanja od strane nadležnih i imam jedan osjećaj da ćemo uskoro imati još jedno lice koje će morati da leti sa svoje funkcije zato što je na sraman način oštetilo budžet grada i kompromitovalo, dakle, kadrove Srpske napredne stranke. Ono što je dobra vest jeste da jedan po jedan lete funkcioneri Srpske napredne stranke sa položaja. Mnogi od njih će završiti i u zatvorima, protiv mnogih od njih se vode sudski postupci, ali ono što želim na kraju da poručim, Aleksandar Vučić se neće izvući. Aleksandar Vučić je zapravo onaj koji je odgovoran za postavljanje svih ovih kriminalnih likova na funkcijama širom Srbije. Aleksandar Vučić je jutka, a jutka je skorumpirani sistem Srpske napredne stranke koji vlada Srbijom. Dakle, nije dovoljno što jedan jutka podnese ostavku. Aleksandar Vučić mora da odgovara za jutku, mora da odgovara za Zorana Babića, mora da odgovara za Dragoljuba Simonovića, mora da odgovara za Predraga Ralevića i Gorana Vesića. Poštovani predstavnici medija, ovim bi se završio ovaj deo rada Otvorenog parlamenta koji se tiče postavljanja poslaničkih pitanja.